Ministar Siniša Mali je istakao da vlada želi da se do kraja 2027. godine dođe do prosečne plate od 1400 evra i prosečne penzije i minimalne zarade od 650 evra, dodavši da nije cilj samo očuvanje standarda građana, već i njegov dalji rast. Naredne četiri godine nema izbora i potrebna nam je stabilnost, rekao je potpredsjednik vlade, ističući organizaciju specijalizovane izložbe Expo 2027. godine kao najveću razvojnu šansu Srbije u tom periodu. On je rekao da će ta manifestacija pogurati celu zemlju napred i to investicijama u svim gradovima, sređivanjem fasada, daljom izgradnjom puteva, razvojem kanalizacione mreže, fabrikama za prečišćavanje otpadnih voda i sl. Sve je to deo ove svetske izložbe. Već se grade novi projekti poput obilaznice oko Kragujevca i saobraćajnice Osmeh Vojvodine. Očekujemo da ćemo direktno od manifestacije Expo zaraditi milijardu evra. Potpredsjednik vlade je rekao da treba da budemo zadovoljni ekonomskim rezultatima postignutim tokom 2023. godine, budući da je to već četvrta krizna godina u svetu, a u kojoj je Srbija ostala stabilna, jaka i dalje rasla. On je dodao da će ovu godinu nakon rasta BDP-a od 3,6% u trećem kvartalu Srbija završiti sa rastom BDP-a od 2,5% do 2,6%, te da će prvi put biti nadmašen iznos od 69 milijardi evra BDP-a. Mali je obrazložio da Srbija beleži i rekordno nisku nezaposlenost od 9% i rekordnu zaposlenost, budući da radi oko 2,36 miliona građana koji, kako je naglasio, plaćaju poreze i doprinose. I strane direktne investicije su opet rekordne u iznosu od oko 4,5 milijarde evra jer interesovanje investitora ne jenjava, naveo je potpredsjednik vlade, dodajući da Srbija ima i 25 milijardi evra deviznih rezervi, što nam omogućava da držimo stabilan kurs koji dalje doprinosi smanjenju inflacije. On je istakao i da će se deficit budžeta ove godine kretati između 2,1 i 2,3%, što je manje od prvobitno planiranih 3,3%, uz napomenu da svi ovi rezultati omogućavaju da se od 1. januara povećaju plate i penzije i sve to na zdravim osnovama. Mali je dodao da Srbija u ovom trenutku ima oko 5 milijardi evra na računu, što je potpora stabilnosti, uz držanje nivoa javnog duga pod kontrolom na nivou od 52,1%, dok je prosek zaduženosti eurozone 91 do 92%. Potpredsjednik vlade je poručio da će u decembru prema projekcijama prosečna plata u Srbiji iznositi 830 do 840 evra, da će prosek penzija nakon januarskog povećanja iznositi 390 evra, a minimalna zarada će prvi put premašiti 400 evra. Skok na prosek plate od 1400 evra i 650 evra prosečne penzije i minimalne zarade biće kruna našeg rada, zaključio je Siniša Mali.